Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Septembar je na izmaku, a dani su nam već pravi jesenji. Hladno je i trenutno pada jaka kiša u Pirotu. Zato vam predlažem da se ugrejete i da naredne minute provedete uz našu emisiju. A govorit ćemo o projektu Evropske unije, čiji je deo i Centar za socijalni rad u Pirotu. Reč je o projektu koji ima za cilj unapređenje sistema socijalne zaštite dece i suzbijanje maloletničke delinkvencije, a predviđeno je da njegova realizacija traje do 2022. godine. O tome je za našu televiziju govorila Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu. A pirotskim prerađivačima mesa dodeljene su nagrade na Novosadskom sajmu. Čućete i to za pirotsku peglanu kobasicu. Čućete kojim proizvođačima peglane kobasice su dodeljene medalje za kvalitet. Danas imamo i bogat sportski blok. Naši sportisti zabeležili su odlične rezultate tokom vikenda. Radnički je pobedio ekipu OFK Žarkova, a košarkaši Pirota ostvarili su istorijsku pobedu u premijernom meču u najvišem rangu takmičenja. Prenosimo vam naravno i sve ostale akcije. Aktualne informacije, zato ostanite sa nama. 10 dana na početku. Centar za socijalni rad Pirot u projektu Pravo posebno osetljivih grupa dece u pravosudnom sistemu Republike Srbije. Udruženje Žena Lav medijski opismenjava srednjoškolce kroz projekat Misli svojom glavom. Radnički savladao OFK Žarkovo. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Emisiju počinjemo informacijama iz oblasti zdravstva, najnovim podacima o stanju epidemije koronavirusa. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot nema novih registrovanih slučajeva koronavirusa u Pirotskom okrugu. Epidemiološka situacija i dalje se ocenjuje kao nesigurna, ali stabilna. Registruju se pojedinačni slučajevi obolevanja. U izolaciji je 9 osoba. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot leče se 3 osobe od virusnih pneumonija sumnjivih na COVID-19, navodi se u saopštenju Zavoda za javno zdravlje. Od posledica koronavirusa preminula je jedna osoba, a u poslednja 24 sata registrovano je 30 novih slučajeva zaraze, objavilo je Ministarstvo zdravlja na sajtu COVID-19. Prema zvaničnim podacima, od poslednjeg preseka stanja u Srbiji testirano je 5268 osoba. Na respiratorima je 20 pacijenata od 279 ukupno hospitalizovanih. Srbija je na dobrom putu u borbi protiv virusa korona, rekla je posle današnjeg sastanka kriznog štaba zamenica direktora instituta Batut, dr. Darija Kisić-Tepavčević, prenose mediji. On ističe da su dosadašnje mere dale rezultate. Situacija u Srbiji je stabilna, ali to kaže ne znači da nema pandemije, budući da svakodnevno imamo na desetine zaraženih. Kisić-Tepavčević dodaje da se ne može isključiti mogućnost ponovnog povećanja broja novozaraženih. Zato je apelovala na građane da nastave da se ponašaju u skladu sa preporukama kriznog štaba. Rad kafića i restorana u zatvorenom prostoru produžen je do 23 sata. Zamenica direktora instituta Batut izjavila je i da stručni tim štaba nije dozvolio održavanje manifestacija koje su zbog pandemije nekoliko puta odlagane. Pirotski centar za socijalni rad uključen je u realizaciju projekta Pravo posebno osetljivih grupa dece u pravosudnom sistemu Republike Srbije. Projekat finansira Evropska unija, a podršku u realizaciji pružaju Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i druga udruženja, organizacije, ustanove koje se bave socijalnom zaštitom. O projektu se govorilo na konferenciji održanoj minulog vikenda u Beogradu, u kojoj su prisustvovali predstavnici Ministarstva rada, zaštitnih građana i predstavnici Centara za socijalni rad. Pirot je predstavljala direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu Marija Vasić. Sa njom je razgovarala Vanja Mijalkov.
vikenda održana je jedna velika konferencija u Beogradu. O čemu je bilo reči, pričamo sa direktorkom Centra za socijalni rad u Pirotu, Marijom Vasić. Direktorko, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala vama na pozivu. Konferencija koja je održana u Beogradu je značajna za sam rad centra, za buduće projekte, ali i za važne teme koje se tiču tih socijalnih pitanja. Koje su glavne stvari koje su bile rečene na ovoj konferenciji? Mi smo počastovani što smo pozvani uopšte da učestvujemo na jednoj tako značajnoj konferenciji koju je otvorio ministar Đorđević uz prisustvo visokih, da tako kažem, zvaničnika iz Evropske unije, a i bilo je značajno prisustvo ombudsmana, zaštitnika građana i njegove zamenice koje su nam dali značajna iskustva u njihovom radu. Podelili su sa nama prvo ta iskustva koje su oni imali u radu u vezi zaštite dece, u vezi zaštite maloletnika uopšte, znači u svim sistemima. Tako da, kažem, ovo je jedan značajan projekat koji sprovodi Evropska unija u našoj državi, gde su partneri na projektu, znači IRC, Astra, Centar za prava deteta, naravno i svi mi koji učestvujemo, mi smo neki, da tako kažem, potencijalni partneri, svi mi koji učestvujemo u zaštiti prava deteta. Sam naziv projekta i kada ćemo početi sa realizacijom? Projekat je već počeo sa realizacijom 1. februara 2020. godine i trajaće do 1. februara 2022. godine. To govori o tome koliko je projekat značajan iz razloga što će se taj period iskoristiti za prikupljanje svih relevantnih podataka i znanja kako bi se unapredili svi sistemi koji su u vezi sa zaštitom dece, koji rade sa decom, između ostalog pre svega pravosudni sistem, gde je jako značajna zaštita maloletnika u sudskim postupcima. Tema i jeste ovog projekta zaštita maloletnika u sudskim postupcima, naročito zaštita onih maloletnika koji su žrtve, svedoci trgovine ljudima, zatim maloletnika koji su bez pratnje, mi tu imamo iskustva sa maloletnim migrantima, i takođe, znači, ostale grupe maloletnika koje su i u sukobu sa zakonom i koje su, znači, posredno korisnici određenih institucija. Kažem, iz tog razloga je projekat veoma značajan i za nas, jer smo i mi negde uključeni iz razloga što želimo da pomognemo deci, odnosno da položaj dece bude što zaštićeniji i ravnopravniji u sistemu uopšte i pravosudnom i u sistemu socijalne zaštite. Šta govori praksa? Zbog čega se ušlo u ovaj projekat konkretno u Srbiji? Rekli ste, Evropska unija stoji iza ovog projekta. Šta su neki zaključci? Koliko je važna ova tema u zemljama i Evropske unije, ali i u drugim zemljama? Pre svega u zemljama Evropske unije je jako važna zaštita dece i položaj uopšte dece i zaštita njihovih prava. Šta se događa kod nas? Kod nas se događa da bez ovoga ne možemo da otvorimo određena poglavlja. Znači, naročito poglavlje 23 koje je jako značajno i za funkcionisanje u ostalom naše države. Istraživanja razna pokazuju da mi nismo na nekom, da tako kažem, lošem nivou što se tiče zaštite prava deteta, ali poprilično treba da učimo i poprilično treba da preduzimamo određene radnje kako bi uopšte mogli, znači, da učestvujemo u otvaranju poglavlja. Ja sam bila član, iz toga je verovatno i usledio poziv Centra za socijalni rad. Ja sam pre par godina bila član radne grupe koja je izrađivala, tako da kažem, jedan nacrt, jednu studiju koja je imala za cilj da sagleda prava deteta u Srbiji. To je bila jedna multisektorska grupa koja je stvarno se potrudila da napravi jedan dokument koji će kasnije služiti za prezentaciju naše države, odnosno za prezentaciju prava u našoj državi. Ovo je sada nastavak te priče i jako je značajno da svi mi u sistemu, znači u sistemima koji radimo sa decom, damo dobre podatke, što se i pokazalo sada na ovoj konferenciji jer su rađena istraživanja, da damo dobre podatke koje će dalje služiti za izradu jednog dokumenta koje će poslužiti ne samo Srbiji kao vodič za prava deteta, nego će poslužiti i ostalim evropskim
državama da bude jedna smernica, jedan vodič kako, gde se postupa i na koji način se postupa sa decom koja su u sistemu socijalne zaštite, u sistemu, pre svega u pravosudnom sistemu. Koliko je u Pirotu konkretno, da li imate podatak tih prestupa, da li se to povećava sa godinama, da li je tu u pitanju starosna struktura, imovinsko stanje? Mi za ovu godinu nismo radili takvu analizu što se tiče strukture i uopšte činjenja krivičnih dela, odnosno ko su maloletni počinioci krivičnih dela, imamo to za prethodne godine, svake godine se radi na kraju godine, ali ako napravimo jedan presek stanja, možemo da kažemo da maloletnička delinkvencija u Pirotu nije sada u porastu, nije izražena, ona stagnira negde na nivou od pre 3 godine. I mislim da je to dobro i mislim da izgleda da svi odgovorno radimo svoj posao i smatram takođe da nešto što je dobro, što smo počeli, u što smo ušli i mi i pravosudni sistem, to je primjena vaspitnih naloga. Tu treba da se poradi još malo na ovoj problematici, da se nekako odvažimo, da tako kažem, da imamo malo više predloženih vaspitnih naloga, jer mislim da to stvara pravi efekt kod maloletnih počinioca krivičnih dela u njihovoj resocijalizaciji. I evo za kraj da čujemo šta je ono što će se dalje raditi u okviru ovog projekta, koje su dalje aktivnosti. Mi ćemo pratiti dalje smernice, učestvovat ćemo aktivno, kažemo, u celoj priči, jer, kažem, negde smo prepoznati kao grad i kao sistem koji izgleda odgovorno radi svoj posao, to mogu da kažem onako sa ponosom. Prepoznati smo kao grad koji je po meri dece, jer vi znate sami da je lokalni plan akcije za decu veoma uspešno se ovde sprovodi i sada mogu da kažem i već ima dobru praksu, jer je prošlo puno godina od kad implementiramo lokalni plan akcije za decu i kažem i ovaj segment je deo našeg grada, tako da zaštita maloletnih lica, zaštita dece bez roditeljskog staranja će takođe biti nešto što je prioritet i nadalje u našem radu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete kako je bilo na konferenciji u Beogradu, o čemu je sve bilo reči i kao što ste i čuli od direktorke centra Marije Vasić, Pirot je grad po meri dece i u narednom periodu će se truditi da tako i ostane. Projekat izgradnje kompostane u sklopu regionalnog centra za upravljanje otpadom u Pirotu biće sutra prezentovan u sali Skupštine grada u 12 sati. O projektu će govoriti i predstavnici gradske uprave Pirot, Odeljenje za urbanizam i komunalno-stambene poslove i javno preduzeće Regionalna deponija Pirot. Gradska toplana Pirot priprema se za novu grejnu sezonu. Prema rečima direktora toplane Bratislava Ćirića, spremni su da greju korisnike i pre zvaničnog početka grejne sezone ukoliko vremenski uslovi to budu zahtevali. U sklopu priprema za predstojeću grejnu sezonu, ekipe toplane nastavljaju punjenje instalacija. Ovaj posao obavljaće od sutra u naseljima Češalj, ATP, Bujica i Sud. Korisnik iz ovog dela grada mole da u tom periodu obrate pažnju na svoje instalacije i da ukoliko primete problem, to prijave toplani. Na oceni kvaliteta proizvoda Novosadskog sajma opšte udruženje preduzetnika Pirot osvojilo je 5 nagrada za pirotsku peglanu kobasicu u kategoriji proizvoda od mesa. Degustacioni centar Bojemska Potkovica osvojio je veliku zlatnu medalju i priznanje šampiona kvaliteta u grupi proizvoda od mesa. Zlatne medalje osvojili su i Agrobašta DOO Pirot, kafana Mrnjak 2 i preduzetnička radnja Jelenković iz Temske. Svečana dodela nagrade je 2. oktobra, saopštavaju iz opšteg udruženja preduzetnika Pirot. Udruženje Žena Lav privodi kraju sprovođenje aktivnosti na projektu Misli svojom glavom, koji je namenjen pirotskim srednjoškolcima. Centralna tema projekta je medijsko opismenjavanje. Završne radionice realizovane su u saradnji sa našom medijskom kućom.
Projekat Misli svojom glavom Udruženja žena LAV koji se realizuje u okviru ovogodišnjeg konkursa lokalnog plana akcije za decu grada Pirota ima za cilj da se mladi upoznaju sa osnovnim formama novinarstva, načinom kreiranja medijskih sadržaja, relevantnim izvorima informacija. Kroz interaktivne radionice, predavanje i debate učesnici projekta prošli su kroz početnu fazu procesa medijskog opismenjavanja. Mi smo projektom Misli svojom glavom želeli da motivišemo negde pre svega učenike pirotskih srednjih škola da se aktivno uključe upravo u razmišljanje i da malo drugačije posmatraju medije, ne samo na lokalu, nego i uopšte sve medije koje prate, u smislu da nauče da razlikuju korisne od štetnih informacija, da prepoznaju zloupotrebu u medijima, da na pravi način dođu do nekih zaključaka i do nekog svog stava i do nekog svog razmišljanja, jer su ovi ljudi pre svega budući, recimo, birači, učestvovaće u nekim možda promenama, u nekim kreiraće neku drugu realnost, stvarnost i tako dalje. Završne radionice realizovane su u saradnji sa regionalnom televizijom Pirot u kojima su učestvovali pirotski srednjoškolci. Meni je to izuzetno važno i mislim da nigde bolja radionica ne bi mogla da se održi nego ovde upravo u ovom prostoru. Mislim da im je odgovaralo, nekako su malo stekli utisak i o tome kako mediji funkcionišu, bez obzira što je bilo kratko i što smo samo danas bili ovde. Mi se nadamo nekoj dubljoj i široj saradnji, možda kasnije u nekom periodu, ali mislim da bez medija ništa. Znači, čak i u ovoj, i meni je drago da je televizija Pirot prepoznala značaj ove teme i da ste nam pomogli puno i uključili se zajedno sa nama u realizaciju ovog projekta, jer medijska pismenost se na neki način, i tako ćemo uticati na podizanje svesti javnosti, ne samo ovih učenika koji su danas bili ovde, nego i podizanju svesti javnosti o tome koliko je bitna i značajna pismenost, medijska pismenost za demokratski razvoj jednog društva. Pored centralne teme projekta, učesnici su se upoznali i sa radom televizije i procesom proizvodnje medijskih sadržaja. Prvi put se susrećem sa tim i onda... Nisi znala dovoljno? Pa nisam. Nisam do sad ništa znala o tome. Koliko mladi u stvari negde treba da učestvuju u kreiranju medijskih sadržaja? Do kakvog ste zaključka došli? Pa... ne znam. Treba više da se uključite? Da. Kako su istakli autori projekta, sadašnje generacije sazrevaju u vremenu kada su u zemlji izdvajanje za nauku najniže u Evropi i kada je kultura marginalizowana, kada još uvijek nije usvojena strategija razvoja kulture ni medijska strategija. Kvalitetni sadržaji namenjeni mladoj populaciji veoma malo su zastupljeni na TV stanicama u Srbiji. Programi su preplavljeni jeftinim reality sadržajima, čiji su konzumenti upravo mladi koji uz takve idole izgrađuju sopstvenu ličnost. Zbog toga je medijsko opismenjavanje mlađe populacije veoma važno kako bi ovladali kritično i realnim sveštinama, znanjima da razlikuju štetno od korisnog. U nastavku teme iz oblasti kulture. Dom kulture Pirot organizuje večeras koncert pijaniste Ivana Novakovića. Koncert počinje u 19.30 u sali Doma kulture. Ulaz je besplatan. Iz ove ustanove poručuje da će ovaj kulturni događaj biti organizovan u skladu sa svim preporučenim merama prevencije na suzbijanju širenja koronavirusa. Folklorni ansambl, orkestar i hor Doma kulture nastavljaju sa radom 6. oktobra. Sekcije će raditi po starom rasporedu. Iz Doma kulture Pirot pozivaju članove ansambla i sve zainteresovane za upis da se priključe ovim sekcijama. Slede sportske teme. Fudbaleri Radničkog, predvođeni novim trenerom Nikolom Puočom, savladali su na svom terenu OFK Žarkovo sa 2-1. Utakmica koja definitivno nije bila za simpatizere belih sa slabijim srcem, Radnički je posle preokreta pobedio OFK Žarkovo sa 2-1. Počelo je sjajnom prilikom u 9. minutu. Dojkić je uposlio Petrova, on asistirao za Petrovića, ali je sjajno intervenisao golman Žarkova Šćekić. U 19. minutu Mijalković je odlično izblokirao udarac Dišića. Odbrana Radničkog zaboravila je u 39. minutu robusnog centarfora Žarkova u 16-tercu, a Dišić je to znao da kazni 1-0 za goste. Na početku drugog poluvremena Đurđevski je dobio šansu sa klupe i ispostavilo se da je bio igrač preokreta. U prvoj akciji posle solo prodora, prava bomba, ali Šćekić brani. U narednom napadu mladog reprezentativca Severne Makedonije oborili su sa leđa u 16-tercu, sudija Ilić je pokazao na belu tačku. Nažalost, udarac Mirkovića zaustavio je sjajni Šćekić.
Posle kornera, Petrović, poput Zlatana Ibrahimovića, petom šalje loptu Katoliću, ali on šutira preko gola. U 58. minutu Petrović je uzdrmao stativu. I kad već to nisu uspjeli fudbaleri Radničkog, Šćekić je savladao saigrač Jovanović. Mančić u 64. minutu centrirao, a štoper Žarkova postigao autogol za izjednačenje 1-1. Minut kasnije umalo preokret. Mogao je to da bude mat u dva poteza. Golman Trkulja je sjajno uposlio Petrovića, a on šutirao preko gola. I gosti imaju za čin da žale. U 77. minutu Nović je preverio čak i golmana Trkulju, ali je sa golinije loptu izbacio Dojkić. Za veliko zalaganje i hrabru igru, Beli su nagrađeni u 83. minutu. Odličan prodor Gaj Serža po desnom boku, Đorđijevski je glavom kao na tacni uposlio Petrovića, a on u stilu legendarnog Gerdi Millera iz okreta postigao gol za konačnih, Radnički OFK Žarkovo 2-1. Krenuli smo malo, ali kad smo ušli u utakmicu posle, to je bilo to. I onda primili smo gol iz prekida, posle smo se vratili, penal smo promašili, ali bitno da smo se vratili. Prokrenuli smo rezultat. Đorđevski sjajno spustio loptu glavom, ti si reagovao u maniru zaista rasnih golgetera. Hvala, pa asistencija je bila, hvala mu. A, tu isto da pohvalim i našeg Bojana Dojkića koji je spasio gol na 1-1. Poslednju utakmicu nisam igrao u Kragujevac jer je osjetio šef da sam malo umoran i zbog reprezentacije što sam bio 10 dana sa makedonskoj reprezentacijom U21 i malo mi je trebalo tapci da se vratim i osjetio i novi trener da na treninzima ovih dana sam dao 200% i znao da ću da uđem i da dajem 200% i da preokrenem utakmicu kao što treba. Novi trener Nikola Puoča tako je na klupi Belih startovao pobedom. Mislim da volja, želja je danas bila kako treba da bude. Dosta situacija, naročito prvo poluvreme, lopta nas u toj završnici nije slušala, negde nismo imali ni sreće. Promašen penal, stativa, međutim, mislim da smo zaslužili zbog ovih stvari koje sam rekao i da nam se na kraju krajeva sve to vratilo i da smo apsolutno zaslužili da dobijemo utakmicu. Radnički protiv Žarkovo osvojio zlata vredne bodove. U narednom kolu Beli igraju Čačku s ekipom Borca. U premijernom susretu u Košarkaškoj ligi Srbije košarkaši Pirota savladali su u hali K ekipu OKK Beograda sa 83-74. Evo izveštaje za tog značajnog meča za naše košarkaše. U premijernom susretu u Košarkaškoj ligi Srbije košarkaši Pirota savladali su hali K OKK Beograd sa 83-74 i tako ispisali novu stranicu blistave istorije naše kluba. Gosti su bolje otvorili susret, dobili su prvu četvrtinu sa 21-18. Zahvaljujući sjajnoj timskoj igri, velikom požrtvovanju i skoku u napadu, izabranici Marka Spasića napravili su preokret. Pre svih, zahvaljujući Đonliću i Matoviću. Na poluvremenu Pirot je vodio 40-33. U nastavku su se razigrali Rašić, Vraneš i mladi Dimitrije Đorđević. Gosti se nisu predavali. Dva puta su dolazili na zaostatak od jednog poena, ali su u trojkama Rašića i uspešno realizovanim slobodnim bacanjima Đonlića naši košarkaši odbili te udare. Prednost su uspešno sačuvali do kraja i zasluženo triumfovali sa 83-74. Najefikasniji u našem timu bio je Matović sa 16 poena, Rašić je postigao 15, Đonli 14 i Vraneš 12 poena. Kod gostiju Mušikić je postigao 16, a Todorić 14 poena. Evo kako su prvu pobedu Pirota u Košarkaškoj ligi Srbije prokomentarisali trener Marko Spasić i Lazar Rašić. Pa, prvo bih čestitao ekipi OKK Beograda na izuzetno jednoj partiji. Oni su mladi momci, vidi se da je pred njima jedan blistava budućnost. Mi smo ušli u ovu utakmicu, baš zato što je prva, da kažem, istorijska za grad Pirot, izgleda pomalo stegnuto. Mi smo davali sve maksimum odbranu, smo igrali dobro, međutim u napadu smo promašivali neke otvorene i poluotvorene šuteve koje mi inače pogađamo. Kada u drugom plenu, kada je došlo sve na svoje, kad smo pogodili to što treba pogodimo, mislim da je otprilike i taj rezultat na kraju i bio. Ove pobjede posvećujemo sigurno svim Piroćancima koji danas nisu mogli biti u hali. Znamo da je to naši šesti igrači i da bi ova hala bila danas puna, da ima mnogo više mesta za gledalce. Ali takva je situacija. Nadamo se da će uskoro biti puna sala, da će ova pandemija da prođe i da bude puna sala i da bude prava košarka.
Zahvalio bih se svim onima koji su verovali u nas, svim onima koji nisu verovali u nas, dali su nam preko potrebnu snagu, da kažem. Zahvalio bih se celom gradu, znači i opštini i gradu, da kažem, na čelu sa gradonačelnikom i direktorom sportskog centra. Sigurno je zasluga svih nas ova pobeda istorijska posle 7 decenija, kako su mi rekli. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Valjevu s ekipom Metalca. Televizija Pirot realizovala je 2 direktna prenosa tokom minulog vikenda. Prenosili smo uživo fudbalsku utakmicu i košarkaški meč, čije ste izveštaje upravo videli. Postigli smo veliku gledanost, a na sajtu televizije preko live streama utakmice su pratili gledalci iz inostranstva. Košarkaši Pirota su u subotu ispisali istoriju prvom pobedom u prvoligaškoj konkurenciji. Nadamo se da je i naša medijska kuća doprinela pobedi Piroćanaca direktnim prenosom meča između košarkaškog kluba Pirot i omladinskog košarkaškog kluba Beograd. Poruke o prenosu i uspehu pirotskih košarkaša stizale su iz Minhena, Barcelone, iz Dubaija, od Sjedinjenih Američkih Država do Indije. Prenos su pratili Piroćanci sa svih meridijana. Veliki je pomak i poduhvat za jednu regionalnu ili lokalnu televiziju da radi u full HD-u prenos, kažem, sa bilo koje tačke i tačke ove naše planete. Dobijamo sliku bukvalno u realnom vremenu ovde u režiji. Mi smo dostigli jedan baš maksimum i možemo da se pohvalimo da tako radi, da tako rade i velike kuće kao što je RTS, kao što je Pink, kao što su strani mediji. Dobijamo taj full HD signal i uspešno ga transportujemo od bilo gde ovde u režiji. To je glavna priča. Istorijski važan meč komentarisao je novinar televizije Pirot Borivoje Petrović. Iza njega velika tehnička podrška. Zahvaljujući našem timu, menadžerskom timu, dobili smo novu opreme, nove kamere, novu miksetu, HD, sve opremu u HD-u. Bio je dug i naporan i skup posao. Uspeli smo da prebrodimo sve to i kao kruna svega je sad u subotu bila košarkaška utakmica gde smo svu svoju energiju, znanje upotrebili i preneli smo onu utakmicu sa više kamera. Ovaj važan istorijski meč je komentarisao naš čuveni kolega Borivoje Petrović, sportski komentator i novinar, a ekipa koja je stala iza njega sačinjavaju, znači na mikseti je bio Milan Panić, prva kamera Miloš Manić, druga kamera Dejan Denković i moja malenkost koja je podržala prenos, a ovde u režiji je bio Milutin Kostić koji je, znači, pustio signal dalje od režije i otišao je u mnogobrojne domove širom sveta. Košarkaški trener Oliver Lola Kostić je također gledao preko live streama televizije Pirot direktan prenos utakmice KK Pirot OKK Beograd i odmah nam je javio svoje prve utiske. Čestitam prvu prvoligašku pobedu košarkašima Pirota. Nadam se da će ona uliti još više samopouzdanja u utakmicama koje slede izabranicima Marka Spasića. Čestitke pre svega idu igračima i stručnom štabu, ali također i upravi kluba i čelnicima grada Pirota koji su dali ogromnu podršku da se košarka u Pirotu zaigra na prvoligašku sceni. Ova pobjeda je recept za uspeh u narednim utakmicama koje sa nestrpljenjem očekujem, poručio je iz Minhena Oliver Kostić. U 7. kolu zone Istok Senjak je na svom terenu poražen od Hajduk Veljka sa 1:2. Golove za goste postigli su Milošević i Manić, jedini gol za Senjak postigao je Osmanović. Naš tim više od pola sata igre igrao je se igračem manje, pošto je zbog drugog žutog kartona isključen Tošić. Jedinstveno gostovanje u Leskovcu savladalo ekipu Poloma sa 2:0. Golove za Novomalce postigli su Milošević i Mančić. Fudbalski klub Tanas Korajić sačuvao je lidersku poziciju, pošto je juče u Pirotu sa 4:0 savladao ekipu OFK 019 iz Zaječara. Golove su postigli Matejić, Filipović, Petrović i Vacić. U 7. kolu Prve lige Srbije ženski fudbalski klub Jedinstvo poražen je u Pirotu od ekipe Lavice Dubočice iz Leskovca sa 1:3. Naše devojke povele su golom Aleksandre Marković, ali iskusnija ekipa iz Leskovca preokrenula je rezultat i stigla do pobede. U narednom kolu fudbalerke Pirota igraju u Beogradu sa ekipom Rada.
Manifestacija Sportski izazovi i dalje traje. Do 30. septembra biće organizovani treninzi iz različitih sportova na trgu ispred Doma kulture. Danas su održani treninzi ritmičke gimnastike. Evo kako je bilo. Sport je sinonim za zdrav način života koji podstiče i manifestacija Sportski izazov. Rekreacija i redovna fizička aktivnost kroz ovu manifestaciju promovišu sa organizovanjem javnih časova iz različitih sportova, između ostalih i ritmičke gimnastike. Kao svojevrsna kombinacija plesa, baleta i gimnastike, ovaj sport podstiče motorički razvoj kod najmlađih. Treniram već godinu dana gimnastiku. Zanimljivo mi je to što svaki dan radimo neke nove vežbice, učimo koreografije i družimo se. Na časovima radimo i sa obručima, i sa vijećama, i sa trakama. Treniram od svoje četvrte godine i to mi jako znači. I baš je zanimljivo. Koji ti omiljeni rekvizit? Čunjevi. Ja treniram već 8,5 godina, od svoje treće ili druge godine. I meni je najinteresantnije kad vežbamo sa rekvizitima. U sportski izazov uključile su se sve pirotske osnovne škole. Sa članovima klubova ritmičke gimnastike vežbali su učenici osnovne škole Vuk Karadžić. Meni znači sport s obzirom na to da treniram odbojku. Sport je jako zabavna stvar i svi oni koji imaju slobodno vreme, umjesto da, na primjer, gledaju telefon ili da igraju video igrice, mogu uvek da izađu na trčanje ili da uzmu loptu, da se igraju sa bilo kim, sa drugarima, sa roditeljima. Ali najbitnije je zdravlje, pre svega. Na važnost bavljanja sportom i dece i odraslih podsjećaju i treneri pirotskih klubova. Bavljanje sportom je jedno nešto najbitnije od ranog detinjstva. Uključiti dete u neki sport, bilo da je to ritmička gimnastika koja predstavlja osnovu svih sportova za devojčice uzrasta od treće, četvrte godine pa nadalje. Veoma je važno da se bavimo sportom, znači ne samo profesionalno nego i rekreativno, znači počev od onih najmlađih da bi se pravilno razvijali, da bi se odvojili od kompjutera, od ulice i od nekih drugih loših stvari. Što više treba da se uključe da se bave sportom ili nekom rekreativnom aktivnošću. Sportski izazov traje do 30. septembra. Deo je obeležavanja Evropske nedelje sporta. Projekat uz poštovanje mera zaštite realizuju Olimpijski komitet Srbije i grad Pirot. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.